Kako si ti reagirala kada si saznala da su to toliki pregledi, da je to tolika gledanost, slušanost, da ljudi pjevaju po raznim klubovima tvoju pjesmu? Kad je bilo baš pik toga, ja nisam mogla se hraniti 15 dana. Toliko mi je jako čudan osjećaj. Iskreno jako čudan osjećaj, pogotovo kada preko noći i dobiješ taj dojam, upravo kao što sam govorila za Doru, da počinješ postojat, što je jako jeziv osjećaj, ali znala sam da je prolazno, znala sam da to ništa nužno ne znači. Naravno, dobila sam dosta prilika, suradnje razne i tako dalje i ono prepoznatljivost. Tako da to je naravno super, ali to ne znači nužno dugoročno nešto. I iskoristila sam taj kratkoročni hype moment, trenutak, val i to, da upravo napravim nešto dugoročno. Znači, to je turneja, to je nova pjesma koju sam izbacila, pa se goni u periodu mjesec dana nakon što je baš počela lutkica da eksplodira.